Njemačka je mobilisala više stotina policajaca kako bi kontrolisala svoju granicu nakon odluke o suspenziji slobode kretanja predviđene Schengenskim sporazumom, želeći tako da spriječi masovan priliv izbjeglica. Granicu Njemačke od sada će moći da pređu samo lica sa ličnim dokumentima i pasošima. Osim toga, Berlin više neće dozvoliti izbjeglicama da biraju zemlju u kojoj će boraviti. Akciju Njemačke podržale su Češka i Mađarska. Češka je poslala dodatne policijske snage na granicu sa Austrijom kao odgovor na odluku Berlina da ponovo uvede graničnu kontrolu prema Austriji. Mađarski premijer Viktor Orban zatražio je da se što prije zaštite grčke granice kao spoljne granice Evropske unije. Na sastanku u Briselu ministri Evropske unije razgovarat će o planu za solidarni prihvat oko 160.000 izbjeglica sa Bliskog istoka i Afrike, koji je prošle nedjelje predstavio predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker. U najnovijem talasu izbjeglica rekordnih 5.809 ljudi ušlo je u Mađarsku. Nagli porast broja izbjeglica uslijedio je sa najavom novog mađarskog zakona koji sutra stupa na snagu, prema kojem ilegalni ulazak u tu zemlju Evropske unije podliježe krivičnom gonjenju i zatvorskoj kazni. U Austriji se očekuje novih 10.000 izbjeglica.